uz moju bih, dalje je bliže. Nakon što se prošle sedmice 20 djece otrovalo hranom u Ajdinovićima kod Olova, jutros je u ovom sportsko-rekreativnom centru do temelja izgorio hostel. U trenutku požara jedna osoba je bila u objektu. Iz rukovodstva centra nisu danas htjeli pred kamere. Jutros oko 4 sata u sportsko-rekreativnom centru Ajdinovići u blizini Olova buknuo je požar na jednom od pomoćnih objekata. Iako su prve nezvanične informacije govorile kako se zapravo radi o spa centru, TV1 na licu mjesta saznala je kako je riječ o hostelu sa oko 50 soba koji je izgorio do temelja. Kao što možete vidjeti iza mojih leđa, vatrogasne ekipe još uvijek rade na gašenju požara, a iz menadžmenta sportsko-rekreativnog centra Ajdinovići ne žele davati izjave do okončanja ove istrage, iako je požar jutros buknuo koje su tu policijske i vatrogasne ekipe. Sportsko-rekreativni centar Ajdinovići i danas je otvoren za posjetioce. Tom prilikom objektu je nastala materijalna šteta, kojom prilikom nije bilo povrijeđenih lica. Uviđaj lice mjesta će biti obavljen onog momenta kada se steknu uslovi za to. Dakle, još uvijek nisu obavljeni zbog toga što požar nije ugašen? Pa požar nije ugašen i samo lice mjesta nije sigurno za vršenje uviđajnih radnji. I ovo što vidite je došlo do urušavanja objekta, tako da je sada krov od ozgo pao po požarištu i ne uspijevamo, ne možemo da uđemo unutar da bi ugasili. Iako požar nije ugašen, u Ajdinovićima je danas bilo posjetilaca. Otvoren je centar, iako je u četvrtak 20 djece u Ajdinovićima hospitalizirano zbog trovanja hranom. 10 djece još uvijek je u kliničkom centru u Sarajevu, dok je dvoje u bolnici u istočnom Sarajevu. Njihovo opšte stanje je bolje, ali ni naši rezultati mikrobiologije nisu završeni. Za nas je to gastroenterokolitis jer su pacijenti imali povraćanje i proliv. Iako je istog dana inspekcija izuzela uzorke, još uvijek nema mikrobiološkog nalaza hrane. Njegovo vještačenje naredilo je tužilaštvo Zedo kantona. Na njega se čeka od 3 do 5 dana. Ono jutro, dakle kad je nakon dešavanja, znači tog jutra su izuzeti uzorci, a što se tiče samog dakle trajanja analize i to vam stvarno ne mogu davati nikakve podatke i to je stvar koje se radi isključivo dakle ono u saradnji sa tužilaštvom. Osim rezultata uzoraka hrane, briseva radnih površina, ruku i odjeće koji bi trebali biti poznati do kraja sedmice, javnost očekuje rezultate istrage o požaru u ovom centru, te da li je riječ o slučajnom slijedu nesretnih događaja ili nečemu puno većem.